Jebote, 100 pane ima. Vidi šta se radi. Snima si. Oga, stoji, vidi ti čovječi. Ajde. Vidi ti, oh my god. Vidi, dođu ovo. Ja mislim da je šumovo. Just made it wrong. Come on, baby. Relax it up. Whoa! Did you see that? Oh, dude. I didn't see it. Oh, dude. Don't go. Come back. Vidi repi there. Kruh. Yeah, I think he's fine. To je to. Izvijenite. Ti izroli oči. Au! Omer, ajde, poza sada. Poza, brže. Oh my god. Poza. Aj, čovječe, što ti je biti majstor i da ne spani. I ja se zakačim, čovječe. Ja? Izmjeri ga poslije, tako. Vidi ga. Sa strane vidimo ga. Ja se zakačio, čovječe, pogledaj ovo. Nema za donju ušu, nema.